بسم الله الرحمن الرحيم. هبي أنصار الهدى عبي يركب الفدا واطلبي ثأر الشهيد. Poslanik alejhi salatu vesselam je kazao u hadisu koga bilježi Imam Buharija, Ebu Davud, Imam Ahmed, Hakim i drugi: Khairukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Najbolji od vas su oni koji uče Kur'an i poučavaju druge Kur'anu. Watlubi thar ash-shahid, watlubi thar ash-shahid. Limata sanadhal ruqudan naghraq fi an-nawm wa nashqar. Ne može čovjek provesti svoje slobodno vrijeme na idealniji način od učenja Kur'ana. Ko hoće nagradu idealnu od Allaha Đelešanu i ono što ne može zamisliti njegov razum, neka uči Kur'an. Aktivna islamska omladina Linz. Kul inna huda Allahi huwa al-huda wa umirna li nuslima li rabbil alamin. وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. Reci, Allahu put je jedini pravi put i nama je naređeno da gospodara svjetova slušamo i da molitvu obavljamo i da se njega bojimo. On je taj pod kojim ćete biti sakupljeni. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونحصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. دراغا مويا سيدنا براتشو uzvišeni Allah tebareke ve teala je objavio: Inna hada al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Uistinu ovaj Kur'an, uistinu ova uzvišena vjera Islam ukazuje čovjeku na ono što je najbolje i upućuje ga na pravi put. A ti obraduj vjernike koji čine dobra djela velikom nagradom od njihovog gospodara. Kur'an upućuje čovjeka na dunjaluku na ono što je najbolje. Čuva njegovu čast i njegov ponos. On mu je svjetlo na dunjaluku i on mu je uspjeh na ahiretu. A ti obraduj vjernike koji dobra djela čine velikom nagradom od njihovog gospodara.
džennetima ispod kojih rijeke teku, u kojima će vječno boraviti. I kaže uzvišeni Allah tebareke ve taala: Alif lam mim. Zalika al-kitab la rayba fih. Ovo je knjiga u koju nikakve sumnje nema. Ona je puka istina od uzvišenog Allaha tebareke ve taala. Hudan lil-muttaqin. Uputa je bogobojaznima. Uputa i milost bogobojaznima, oni koji se Allaha dželešanu boje. Kur'an je objavljen da bude ljudima milost i rahmet. Kaže uzvišeni Taha: Ma anzalna alejka al-Qur'an litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Taha: Nismo ti mi spustili Kur'an o Allahov poslanice da bi se patio. To je samo opomena bogobojaznima. Draga moja braćo, mi se nalazimo u ovome časnom mjesecu, mjesecu Ramazanu. Nalazimo se u njegovoj zadnjoj trećini, čije su noći najbolje noći kod uzvišenog Allaha tebareke ve teala, u čijim se noćima nalazi Lejletul Kadr, koja je najvrijednija noć kod uzvišenog Allaha dželle veala. I onaj ko uspije te večeri, veliko je dobro zaslužio, a onaj ko je propusti, veliko je dobro propustio. Uzvišeni Allah dželešanu je dakle objavio nama Kur'an da bi nam on bio imam i vodilja na ovome svijetu. Zato vjernik ima određene obaveze prema Kur'anu, naročito u mjesecu u kome je objavljen Kur'an, a to je mjesec Ramazan. Šehru Ramadana alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Mjesec Ramazan je mjesec u kome je uzvišeni Allah dželešano objavio Kur'an, koji je paravan između pravog puta i krivovjerstva i zablude. A onaj ko dočeka ovaj mjesec u svome mjestu boravka, neka ga posti. Kažemo, draga moja braćo, čovjek ima određene obaveze prema Kur'anu, prema ovoj uzvišenoj knjizi, prema ovoj knjizi koju je Allah dželešanuhu objavio i obavezao se da će je čuvati do sudnjega dana, za razliku od prijašnjih objava koje su objavljene i koje su bile validne za samo jedan kratki vremenski period. Nakon toga sledbenici tih nebeskih religija su iskrivili te knjige, kao što je bio slučaj sa Teuratom, Inđilom, Zeburom. Kaže uzvišeni Allah azza wa jal: Inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun. Mi smo objavili ovu knjigu i ovu opomenu i mi ćemo je čuvati. Čuvat ćemo je do sudnjega dana. Lahafizun. Uvijek ćemo je čuvati. Ona je pod našom kontrolom, ne može niko nikada iskriviti Kur'an. Zato se islamski učenjaci slažu da onaj ko kaže da u Kur'anu ima nešto što je dopunjeno ili dodano nakon što je nakon poslanikove alejhiselatu vesselam smrti, ili da se nešto izgubilo od Kur'ana, takav izlazi iz islama i iz imana, po konsensusu islamskih učenjaka. Pogledajmo, draga moja braćo, samo naše generacije i naša prva pokoljenja, es-selefu salih, kako su se oni ophodili prema Kur'anu i kakvu su oni pažnju posvećivali Kur'anu u mjesecu Ramazanu. Prenosi se od imama Šafije da je po 60 puta proučio hatmu u Ramazanu, i to samo na namazu, učeći Kur'an na namazu. Nisu u Ramazanu prenosili hadise. Imam Malik u Ramazanu bi se povukao i samo bi čitao Kur'an. Samo bi učio Kur'an. Ostavio bi hadise. Prenosenje, znači i pisanje hadisa. Objavio je Allah dželešanuhu Kur'an u noći Kadra, kako je rekao: u noći Ramazana je u Ramazanu je znači objavljen Kur'an iz Levhil Mahfuza na ovo dunjalučko nebo, a potom je u periodu od 23 godine uzvišeni Allah dželešanuhu spustao Kur'an na srce poslanika sallallahu alejhi ve selleme.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. Mi smo ga objavili u blagoslovljenoj noći. Kaže Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu u hadisu koga bilježi Imam Hakim u svome Mustadreku sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Objavio je Allah Dželešanu Kur'an iz Levhel Mahfuza na dunjalučko nebo, a potom ga je onda objavljivao poslaniku alejhi salatu vesselam. Kažemo, draga moja braćo, čovjek ima posebne obaveze prema Kur'anu i to je ono što ne smije zaboraviti, ne smije zapustiti. Kako čovjek da zapusti Kur'an kada je to temelj vjere, kada bez Kur'ana nema vjere? Poslanik alejhi salatu vesselam je kazao u hadisu koga bilježi Imam Buharija, Ebu Davud, Imam Ahmed, Hakim i drugi: Khairukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Najbolji od vas su oni koji uče Kur'an i poučavaju druge Kur'anu. Ne može čovjek provesti svoje slobodno vrijeme na idealniji način od učenja Kur'ana. Ko hoće nagradu idealnu od Allaha Đelešanu i ono što ne može zamisliti njegov razum, neka uči Kur'an. I kazao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme: Kur'an će biti ljudima zagovornik na sudnjem danu. Ko stavi Kur'an ispred sebe, taj će ga Kur'an voditi u džennet. A ko Kur'an zapostavi i ostavi ga iza svojih leđa, taj će ga Kur'an odvesti u vatru. To je samo potvrda hadisa poslanika alejhi salatu vesselam koga je zabilježio Imam Muslim u svome sahihu, da uzvišeni Allah Dželešanu sa Kur'anom diže jedne ljude, a da spusta druge ljude. Pa onaj ko uzme Kur'an, uzvišeni Allah Dželešanu će ga dići na stepene. Taman se on možda na dunjaluku i patio, no međutim posle njegove smrti uzvišeni Allah Dželešanu će ga dići. Pogledajte samo ashabe poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pogledajte ummet islamski, ehlu sunneta wal džemata, koji smatra da su ashabi svi pravedni i ne smatraju da je bilo koji ashab izišao iz vjere. Bože sačuvaj. Svi su bili vjernici, najbolja generacija, i kažem uvijek radijallahu anhum. Pogledajte tabiine, tabi tabiine, pogledajte imame mezheba, pogledajte ulemu nakon njih, koga god da spomenemo kažemo radijallahu anhu. A šta znači radijallahu anhu? Allah bio zadovoljan sa njim. To je dova Allahu Đelešanu. To je dova. Allah Đelešanu je uzdigo čime? Kur'anom i sunnetom i znanjem u ovoj vjeri. A pogledajte faraona i one sve druge faraone koji su slijedili toga oca faraona, šta kažemo kada ih spomenemo? Iblisa, proklinje i sav svijet, Ebu Leheba i tako dalje. Vidimo da je Allah Đelešanu ovom knjigom uzdigao jedne ljude, a ponizio druge ljude. Možda oni to nisu poniženje osjetili na dunjaluku, jer su živjeli u svili i kadifi, no međutim nakon njihove smrti osjetit će to. U kaburu i na ahiretu osjetit će ono čime im se prijetilo. I osjetit će poniženje kojim će ih poniziti uzvišeni Allah tebareke ve teala. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: Učite Kur'an. Učite Kur'an. Fa inni la ekul alif la mim harfun, walakin alifun harfun, walamun harfun, wa mimun harf. Fa tilka thalathun. Kaže i učite Kur'an. I učite elif, la, mim. Ja ne kažem elif, la, mim da je to jedan harf, već kažem da je elif harf i da je lam harf i da je mim harf, i to je, kaže, 30 cevapa. Samo tri arapska harfa što proučiš, elif, la, mim, Allah Dželešanu ti upisuje 30 cevapa, 30 dobrih djela. Možda će čovjek doći na sudnji dan, a volio je Kur'an, pa će se začuditi od stepena i deređa koje mu je Allah Dželešanu dao. Ali kada upita Allah Dželešanu zašto, pa kazat će: zar nisi učio Kur'an? Zar nije za svaki harf proučeni bilo ti 10 dobrih djela? To, braćo, ima samo kod Allaha Dželešanu. Mi u našim dunjalučkim poslovima i po našim dunjalučkim kriterijima važemo po vagi koja ne dodaje niti oduzima. Kod nas je 2 plus 2 uvijek 4. Kod Allaha Dželešanu nije tako. Allah Dželešanu ima posebne kriterije kad nagrađuje. Kod Allaha Dželešanu kada kažnjava, jeste tako. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu: Uzvišeni Allah Dželešanu kada nešto obeća robu da će mu dati od nagrade, kaže, nemoguće je da mu to nadadne. A kaže, kad mu prijeti kaznom, kaže, možda će ga kazniti, a možda neće. Vidite milosti uzvišenog Allaha Dželešanu. Kad mu prijeti kaznom, možda će ga kazniti, možda neće. Ali kad obeća, sigurno će dati.
Kažemo, doći će čovjek na sudnji dan, pa će imati kod Allaha Đelešanu velike stepene i velike deređe. Da će mu Allah Đelešanu stepene o kojima on nije razmišljao. A to je dobio učenjem Kur'ana. Bilo da ga uči na pamet, bilo da ga čita, bilo da ponavlja ono što je naučio, bilo da se poučava Kur'anu i tako dalje. Imaće nagradu kod svoga gospodara. Neće ostati uskraćen. Ne samo do 10 puta, do 700 puta i mimo toga. Znači za jedan jedini harf koji proučiš, Allah Đelešanu ti može upisati 700 dobrih dijela. Ima li to kod nekoga na dunjaluku? Može li te neko na dunjaluku nagraditi? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže ljudi traže od ljudi. Na dunjaluku tražite od ljudi puno, a ljudi ne vole da to tražite od njih. A kaže ne tražite od Allaha, Allah voli da tražiš od njega. Allah tebareke ve teala je jedini kome je dova njegovog groba ne može dosaditi. I ne voli Allah kada tražiš od njega, subhane, da tražiš malo. Zato griješe oni koji kažu samo da je meni ući u džennet. To nije ispravna dova. Ispravna dova je da kažeš gospodaru moj, zadovoljan sam da budem samo u džennetu Firdeusu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i ashabima i šehidima i dobri. To je ispravna dova. Jer kad čovjek dođe na sudnji dan i kad vidi stepene koje su dobili oni koji su iznad njega, kaže se da će poželjeti da mu se meso kidalo kliještima na dunjaluku samo da dobije te stepene. Neće smatrati to kidanje mesa ničim značajnim. To će biti jednostavno podnijeti samo da dobije te stepene. Pa zbog čega ih ovdje ne tražiš na dunjaluku od Allaha Dželešanu? A on ti ih može dati. Ne treba čovjek nikad sam pocijeniti sebe. Treba gledati iz dana u dan da je bolji. Ali ne treba pocijeniti sebe i da kaže nisam ja za ti stepeni. Kako ću ja biti sa poslanikom? Bićeš sa poslanikom. Voli poslanika, slijedi sunnet poslanika i bićeš sa poslanikom. Nemoj se vraćati sa pravog puta. Ako te Allah Đelešanu uputio jednom pravim putem, nemoj nakon toga ti sam sebe svojim rukama u propast tjerati. Nego nastavići nastoj iz dana u dan da budeš bolji. Pa ćeš biti u dušu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čuo je jedan od ashaba, kako bilježi Imam Ahmed u svome musnedu, da je njegov sin kazao gospodaru moj, kaže, daj mi u džennetu sa desne strane dženneta odmah pored ulaznih vrata dvorac takav, počeo ga opisivati, pa mu je rekao, sine, šta je to, šta činiš to, kakva je to novotarija? Traži od Allaha Đelešanu dobro na dunjaluku i na ahiretu. Ti kad bi opisao Allahu Đelešanu, hoću takav i takav dvorac, najljepše ljepote koje je tvoj razum može opisati, to je nula. To ne vrijedi ništa u odnosu na ono što će ti dati Allah. Pa zbog čega ti pokušavaš da opišeš nešto? Kad dođe rob na sudnji dan, Allahu azze ve džel, kazat će mu, robe moj, šta želiš, kaži. Pa će kazati, želim to, pa će spominjati ono sve što želi. A Allah će ono šta god da mu da, reći će, eto ti toliko, još 10 toliko. Pa toliko, pa 10, pa kad on više ne bude imao želja, presušile želje, Allah Đelešanu će mu kazati, robe moje, a zar ne bi to i to? Pa kaže, bi gospodaru, pa zar ne bi to i to? Pa kaže, bi, pa zar ne bi? Pa ga Allah Đelešanu prisjeća, on govori, pa kad mu sve ta kaže, opet i 10 toliko. To je samo kod Allaha Đelešanu. Uzvišeni Allah samo tako nagrađuje. Za jedno djelo sitno koje učiniš, uzvišeni Allah Đelešanu te može džennetima svojim nagraditi. A isto tako za jedan propust, jedno ružno djelo koje se učini, možete Allah Đelešanu kazniti i možete na fitnet i iskušenje staviti. I kazao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga bilježi Imam Ahmed i Muslim u svome sahihu, kaže, čitajte ovaj Kur'an, on će doći, kaže, kao zagovornik ljudima na sudnjem danu. I kaže, posebno čitajte Zahrawayni. Zahrawayni, to su dvije sure, sura Bekare i sura Ali Imran. Jer kaže, te će dvije sure doći kao oblaci na sudnjem danu, pa će čovjeka zaklinjati od žestine sunca. Onoga dana kada Allah Đelešanu približi sunce blizu ljudskih glava, kada im ne bude bilo pomoćnika ni zaštitnika i ne bude bilo hlada osim hlada uzvišenog Allaha tebareke ve teala, tada će doći Allah Đelešanu sa ove dvije sure onim ljudima koji su učili i staviti iza njihovih glava da im budu hladom. Pa će osjećati, znači, hladnoću, a neće biti u žegi kao drugi svijet. I kaže, učite suru Bekare, posebno spominje suru Bekare, jer kaže, ko uzme za suru Bekare, čitajući tu suru, a mi znamo da je sura Bekare prepuna propisa.
Što ukazuje ovaj hadis, neminovno ukazuje da vjera nije samo da kažeš la ilaha illallah i da se tu zaustavi, ne, nego da radiš po onome što je došlo u islamu. Da radiš po Kur'anu i po sunnetu, da se vladaš po uzvišenim principima ove vjere. Pa kaže, učite suru Al-Bekare i vladajte se po njoj, kaže, ko uzme za tu suru, uspio je, a ko ostavi je, on je uistinu u očitoj propasti. Učite Kur'an, ne ostavljajte nikako Kur'an. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem oporučuje svome ummetu i ukazuje im na ono što će im koristiti nakon njihove smrti. Došlo je u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se Kur'an može učiti u 40 dana ili da treba 40 dana, u 40 dana treba vjernik da prouči Kur'an. Ne treba mu proći 40 dana da ne prouči Kur'an. Neki islamski učenjaci kažu da onaj ko ostavi Kur'an, ne prouči ga svako 40 dana, smatra se od onih koji su napustili Kur'an i koji su ostavili Kur'an. Ili da ga čita u 30 dana, ili u 20, ili u 10, ili u 5, ili u 7, ili u 5, ili u 3 dana. I nije dozvoljeno čovjeku da uči Kur'an brže od 3 dana. Znači, najviše što može učiti dnevno je 10 džuzeva. Ne smije proučiti Kur'an jer ga ne može razumjeti. Tad bi to bile samo puke riječi i ponavljanje. Allah Dželešanu nije objavio Kur'an da se samo uči i da se samo čita, nego objavio Kur'an da se o Kur'anu razmišlja. Prenosi se da je Osman radijallahu ta'ala anhu proučio u jednoj noći, da je učio cijeli Kur'an na jednom rekiatu, klanjajući jedan rekiat. I to je došlo u vjerodostojnoj predaji, kako kaže Hafiz ibn al-Hajar u svome komentaru na Buhari i Sahih. I prenosi se, kao što smo kazali, od imama Šafije da je u Ramazanu samo u namazu 60 puta proučio hatmu. To znači svako dva dana. No međutim, kažemo, sunnet poslanika ukazuje da je zabranjeno učiti Kur'an za manje od 3 dana. Ako neko upita šta ćemo onda sa predajama ovih učenjaka, našeg selefa, naših prethodnih generacija, na koje smo mi obavezni da se ugledamo, kažemo, prvo, možda Osman radijallahu ta'ala anhu nije znao za taj hadis, a možda nije znao ni imam Šafija. A i ako je znao pa to činio, nama je preče da slijedimo poslanika, a cijenimo naše učenjake. I kazao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, čitajte Kur'an i nemojte pretjerivati u tome. Nemojte pretjerivati u tome da ga možda čitate prije od 3 dana. Ili nemojte pretjerivati u tome pa da dolazite sa nekim stvarima, sa nakaradnim i krivim, izvitoperenim tumačenjima, kako ga nisu tumačile prve generacije. Znači, nemojte pretjerivati u bilo kom pogledu. I kaže, nemojte jesti od Kur'ana. Nemojte jesti od Kur'ana. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemojte jesti od Kur'ana. Nije dozvoljeno čovjeku da čita Kur'an i da uzima nagradu od ljudi pa da jede taj metak. Takav trpa vatru džehennemsku u svoj stomak. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao sa Kur'anom kao objavom uzvišenog Allaha dželešanu da se radi po njemu, a nije da se neko bogati na osnovu Kur'ana i da se neko bogati na osnovu ove vjere. To nije ničija imovina koju je naslijedio od svoga oca pa da može prodavati, trgovati s otim. Kur'an je opomena od Allaha dželešanu i objava koja se može učiti samo za nagradu. Hadis se zabilježio imam Ahmed, Taberani, Bejheqi i drugi sa ispravnim lancem prenosilaca. A u drugoj predaji kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, učite Kur'an i tražite nagradu od Allaha dželešanu za Kur'an koji vi učite. Jer će, kaže, doći ljudi nakon vas, doći će generacije koje neće znati propise Kur'ana, pa će, kaže, čitati Kur'an i tražiti nagradu od ljudi. Učit će Kur'an i za to što uči Kur'an tražit će da ga neko nagradi na dunjaluku. Kaže Allahov vjerovjesnik alejhi salatu ve selam u drugom hadisu, ahsanu nasi qira'atan alladhi idha qara'a ra'aytahu annahu yakhsha Allah. Najbolji ljudi i najbolje karije i učači su oni koji kada uče Kur'an vidiš da se boji Allaha dželešanu. Znači, to nisu samo puki harfovi koji izlaze iz usta, nego vidiš ga da se boji Allaha i da taj Kur'an uči zbog Allaha dželešanu i da hoće od njega azza ve džel nagradu za ono što čini. Hadis bilježi imam Tirmizi i ocijenio ga je vjerodostojni. U drugoj predaji se navodi da je Ebu Hurejre radijallahu ta'ala anhu, govoreći o vrijednostima Kur'ana i o vrijednostima poučavanja Kur'ana, spomenuo hadis poslanika alejhi salatu vesselam u kome stoji,
kada se jedna skupina ljudi iskupi u Allahovoj dželešanu u kući, u džamiji, da se poučavaju Kur'anu, da se uče propisima Kur'ana, da se uče učiti, čitati Kur'an onako kako je objavljen, da tefsire Kur'an i tako dalje, kaže spuste se meleki sa nebesa. Allah dželešanu spusti meleke sa nebesa i kaže ti meleki onda svojim krilima obaviju tu skupinu i taj međlis i taj džemat koji se poučava Kur'anu i kaže spusti na njih svoj mir. Onda čovjek osjeti mir u svojoj duši. Ne može čovjek koji iskreno uči Kur'an, kada uzme Kur'an, da osjeti tegobu u svojoj duši i da osjeti da žuri nekuda i da osjeti uznemirjenost. Ne, Allah dželešanu spusti smiraj na takva srca. I kaže onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem, spomene ih Allah dželešanu jednog po jednog kod svojih meleka, kod onih koji su kod njega. Pa kaže, moji meleki taj i taj, spomene ga po imenu, kaže, on se nalazi u mojoj kući i kaže uči Kur'an. On je došao meni u goste, u moju kuću i on uči Kur'an. Spominje ih po imenu. Zar čovjek ne bi volio da ga Allah dželešanuhu azze o džel spomene po imenu njega, pona osob, kod svojih meleka, koji su najbolja bića kod uzvišenog Allaha dželešanuhu. Koji su najbolja bića kod uzvišenog Allaha dželešanuhu. Koji mu nisu nepokorni. Nikada Allahu dželešanuhu nijedan melek nije bio nepokoran. Ja ejuha alladine amenu ku anfusakum wa ahlikum nara wa kuduha nasu wal hijare alaiha melaiketun giladun šidad la ja'asune Allahe ma emarehum o jefa'alune ma ju'menun. O vjernici, čuvajte sebe i porodice svoje od vatre džehennemske, iznad koje snažni meleki stoje i bdiju. Oni, kaže, Allahu nisu nepokorni. Nikada Allahu nepokornost nisu učinili i rade ono što im se naredi. Vidimo, znači, koja je to dobrota i koja je to odlika onima koji uče Kur'an, da ih Allah dželešanu spomene kod svojih meleka. U hadisu koga bilježi Ibnu Hibban sa dobrim lancem prenosilaca se navodi da je Ebu Zer radijallahu ta'ala anhu došao jednog dana kod poslanika alejselatu vesselam. Pa mu kazao, Allahov poslaniče, na savjetuj me. Obavijesti me, Allahov poslaniče, onome što će mi koristiti. Pa mu je kazao Allahov vjerovjesnik alejselatu vesselam, budi bogobojazan. To ti je najbitnija stvar. Bogobojaznost najbitnija ti je stvar. Pa je kazao, dodaj mi, daj mi još, Allahov poslaniče, nasavjetuj me još. Pa kaže, uči Kur'an. On ti je, kaže, svjetlo na dunjaluku. I kaže, ti sijaš stanovnicima nebesa kao zvijezde koje sijaju nama. Čovjek koji uči Kur'an na dunjaluku, on sija stanovnicima nebesa, on sija melekima, baš kao što nama sijaju zvijezde koje se nalaze iznad nama nedostupni sfera. Prenosi Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, doći će Kur'an na sudnjem danu pa će kazati Allahu dželešanuhu, gospodaru moj, odlikuj ovoga moga roba i odjevni ga u odjeću počasti, pa će mu uzvišeni Allah tebareke ve teala staviti krunu počasti na njegovu glavu. Stavit će mu krunu počasti koja je vrednija od cijelog dunjaluka. Potom će ga odjevnuti u ogrtač počasti koji je također vrjedniji od bilo čega. Pa kada to dobije, tu nagradu od Allaha dželešanu, kazat će Kur'an, gospodaru moj, budi zadovoljan sa njim, budi zadovoljan sa ovim robom koji je učio Kur'an. Pa će reći Allah dželešanu, ja sam zadovoljan sa njim. Pa neće Kur'an stati tu, nego će kazati uči Kur'an i penji se u nebe, u džennetske deređe, u džennetske stepene, idi ka najvećim stepenima. U drugom hadisu koga bilježi imam Tirmizi, kaže se da će se kazati onome kariji koji je učio Kur'an na dunjaluku, uči Kur'an i penji se, i kaže, tvoje je mjesto kod zadnjeg ajeta koji proučiš. Zadnji ajet koji proučiš, to će biti tvoje mjesto gdje ćeš boraviti u džennetu. Kaže imam Al-Hattabi, poznati islamski učenjak, u komentaru ovoga hadisa
Kaže, u njemu je dokaz ili iz njega se može izvući zaključak da u džennetu ima deređa i stepeni onoliko koliko ima kuranski ajeta. Jer svaki put kada čovjek prouči po jedan ajet, ide po jednu deređu. Pa onaj ko prouči cijeli Kur'an onako kako je objavljen poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, takav će biti u najvećim deređama u džennetu Firdevsu. Sa poslanikom alejhi salatu ve selam i šehidima i ashabima i dobrim. A divnog li društva